بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نستعن دالا govor o zekatu i vidim da promakne mnogim većinom da ga ne plate zbog toga su postali nevjernici. Ko ne dava zekat, muši kafir, koga nikad nije davo, nikad nije ni bio muslima, nikad nije ni ušao u islam. Zato što tako stoji u Kur'anu, وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Teško li se mnogobošcima, onima koji ne daju zekat, a i u ahiret su oni nevjernici. Sura Fusilet, 6. i 7. ajet. Isto tako, zekat obavezan, važan, ima jednu od glavnih uloga u islamu kod svakog muslimana, mora da ga da svaki musliman koji posjeduje nisab, znači tu određenu količinu, ili 85 grama zlata ili 595 grama srebra. I onda na stoku, i to sam već navodio, i na usjeve, i na rude i na zlato, što se neko zakopano blago, na primjer, može biti u vidu zlata i toga, i na to se isto mora davati. To je obavezna dužnost, ono što kod nas govore stroga dužnost, strogi farz, strogi vađib, obaveza, ko ne da, kafir je, nebitno ili što je škrt, ili što je nemaran, ili tako dalje. I nebitno da li smatra da je obavezna zeka davati, koga ne da, kafir je. Jer čovjek postaje mušik u islamu činjenjem kufra i širka, i postaje mušik, otpadnik od vjere, ako napusti ibadet obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što spominje u Kur'anu. Inna allazine istakbiruna an ibadeti sayadkhuluna jahannama dakhirin. Znači oni koji neće da obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala iz oholosti, a oholi su svi oni koji neće da izvrše arkane islama, namjerno zinaca suprotstavljaju, iće u jahannam poniženi. Pa poniženi ovi jeli kafiri. Zekat se mora davati, kao što spominje u mnogim jeli kuranskim ajetima, između ostalog suri Bekara, i ne, obavljajte namaz i zeka dajte, isto onaj ko ne klanja i on je kafir, isto po Kur'anu i po sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Ma selekekum fi sakar, kalu lam lakum minal musallin. U sakaru džehennem oni zato što nisu klanjali, isto tako el ahdu bejnena wa bejnehumu sala fe men terekeha fakat kefer. Ugovor između nas i njih je namaz koga ostavi kafir, tako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Poznat je džihad, borba protiv takvih ljudi, napadani, ubijani, nije im se klanjala dženaza, bacanja njihova tijela tamo u pustinju, na smetljište i tako dalje. Pa su oni pravovjerni, iskreni muvehidi, oni koji daju zekat i klanjaju namaz i poste i idu na hađ i bore se da Allahova riječ bude gornja. Islam se bazira na pet temelja, poznato kroz hadise iz Buharije i Muslima. A vrhunac vjere je džihad, znači iznad toga ne može se biti muđahid, ne može se biti od te najodobranije skupine boraca na Allahovom putu, a da se preskoči znanje, znači islamsko tevhid, i da se preskoči namaz, post, zekat i hađ, tako dalje. Nema znači preskakanje, ima red, da dođeš do vrhunca vjere, do džihada, moraš da imaš neki red, ima nešto prije toga. Ima mnogo znači dokaza da su nevjernici oni koji ne davaju zekat, između ostalog i sura Teube isto, ako se oni budu pokajali, molitvu obavljali, zekat davali, braća su vam povjeri. Znači ako se ne pokaju mušici, ako ne ostave kufr širk i ako ne prihvate iman u Allaha subhanahu wa ta'ala i sve ono što se mora vjerovati i odbace sve ono što se ne smije vjerovati i budu odlučni u tome, ne ono ni tamo ni vamo, ne znaju gdje će, nego da su odlučni, da potvrde sve što je došlo s objavom, kad između ostalog znači obavljaju namaz i davaju zekat, tad su nam braća povjeri. Fa in tabu wa qamu salate wa atavu zekate fa ihwanukum fid din. Onda su nam braća povjeri sa namazom, sa zekatom, a prije toga su ostavili kufar i širk, potpuno ušli u islam i postali iskreni muvahidi. Ovo je dokaz isto da je znači kafir naj koji ne klanja, kafir koji ne dava zekat, i nema tu razilaženja. Ima kod ovih pokvarnjaka, učenjaka, kod ovih ekstremnih murdžija, sektaša, sufija, ovih vaki, nekih rafidija, oni što mrze Allaha subhanahu wa ta'ala, mrze islam, mrze Kur'an, mrze Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mrze ashabe, pa kod njih ima više mišljenja. Kod njih ti možeš biti musliman i kafir. Kod njih se može odstupiti od svega.
Ali po islamu ne može. Poznato znači da je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu dok je bio najbolji čovjek, taj koji je vladao muslimanima poslije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, najbolji čovjek iz umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu vladao muslimanima, bio halifa, nije pravio razliku između namaza i zekata. I oni koji bi ostavili namaz, a nisu dali zekat, bili bi protektirani, bili bi proglašeni mušicima, otpadnicima, i poznata je borba i rat i džihad protiv njih. Ashabi se složili konsenzus po tom pitanju, ko ostavi konsenzus ashaba, takav je kafir čovjek. I to ne bilo koji ashabi, nego četvorica halifa, šestorica još, plus ova četvorica, znači zajedno desetorica kome je obećan dženet. Učesnici Gazvetul Bedr, obećan dženet. Svi oni kojima je posebno van toga još posebno naglašen obećan dženet. I ona 1400 ljudi koji su dali prisegu pod drvetom, sa svima njima Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, svima garantovan dženet, i niko nije rekao da je musliman ko ne klanja, da je musliman ko ne plaća zekat, nego su i svi protekfirili i borili se protiv njih, išli u džihad. I kad bi pobjedili i pobili, bacili njihova tijela tamo, nisu klanjali dženazu, što znači da su bili mušici. Ti koji su oni pobili i zarobljavali im, jeli, uzimali ratni plijen od njih, od njihovih porodica, od njihovog imetka, kao što su radili inače sa mušicima. A znamo kad se dvije skupine vjernika pobiju između sebe, ne smije se uzimati ratni plijen, se smiju zarobljavati. A pošto su ove ljude bili ashabi protektirili, oni su to od njih mogli raditi, uzimati. I zekat se dijeli, kao što sam već spomenuo, ni 8 kategorija. Jedna kategorija će uvijek biti aktuelna, to je ono fise bilila, to jeste džihad, borba na Allahovom putu, dok sve ove druge kategorije mogu da otpadnu. Zato što možda nema potrebe za to i zbog toga što su muđahidi najpotrebniji. Jer ako nemaju oni, neće ni fukari, ni miskinu doći, ni će se moći ko otkupiti. Znači ako nemaju muslimani sučin da se bore, da se zaštite, propade država, propade sve, propašće, unutra će ući kafir, sve će zarobiti, pohvatati, odvesti u zarobljeništvo, silovati, mučiti i tako dalje. Tako je po njihovim satanskim knjigama, po satanskim stihovima iz Biblije i tamo po knjigama hinduizma i budizma, navodit ću tamo, kad budem poredio, izgleda da je vrijeme da poredim i hinduizam sa istinom, sa islamom, kao što sam to radio sa Biblijom. Ne mislim da ću ići i navoditi sve detaljno knjige njihove, nego ono ukratko, samo u što oni vjeruju. Spomenuo sam prije kako i na što se dava zekat i tako dalje, i koga se mora dat. Navodio sam tabele i uslove, jel, da je čovjek musliman, inače od kafira se traži džizija, i da je, znači, lojalan građanin muslimanske, islamske, šerijatske, hilafetske države, da je čovjek istinski vlasnik toga, da to dostigne nisab i da prođe godina dana, znači da pregodini, i peta stvar da je to slobodan čovjek koji može to da odradi, da da taj zekat, to su uslovi. Spominjao sam već kome se dava zekat po onoj 8 grupa, uvijek će biti za muđahida, a ne mora se dijeliti svima jednako, i to otpadne, jeli. Pogotovo se ne smije davati studentima, osim jedino ako su muđahidi. Studenti, ako se podučavaju propisima džihada, da bi išli u džihada da podučavaju ljude, tamo jedino takvim studentima se može davati zekat, zato što potpadaju po tu kategoriju. A oni ždarači, oni što vode svoje žene i djece tamo, žive u skupim vilama, najgori su đaci, najveći su pokvarnjaci, kasnije stali su u službu i ovih i onih, takvim pokvarnjacima ne treba ništa, to su otpadnici ljudi, odvraćaju ljude od vjere, daje ti zle, ti su ljudi samo žderači, pokvarenjaci, njima ništa ne smije se davati. Čak i ne smije se njima davati kad bi oni neku od ovih kategorija potpadali, njima se ne smije dati. A nas Allah sačuva takvi, to su pogan ljudi, sreo sam ih u svakoj zemlji, ima ih na svakom kontinentu. Pa toga se treba pripaziti. Zekat ne ide takvim ljudima, jedino ako će učiti nešto za islam, za džihad, pa da odnesu to znanje kod muđahida. Zekat se ne dava, znači, isto bogatašima, ne dava se uzlaznoj silaznoj rodbini onoga ko ti daje zekat, i ne dava muž svojoj ženi jer mora da izdržava svakako. Ne dava se i kafirima, ne muslimanima, osim ako im srca treba pridobiti, to jedno kratko vrijeme trajalo, Allah najbolje zna, to je kasnije više Omer radijallahu ta'ala anhu zabranio, nema više to. I ne dava se isto zekat porodici poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem. Koristi su od zekata velike, to je pokornost, to je rad po tevhidu,
to je radi dobivanja brojne nagrade i izbjegavanja žestoke kazne, znači da ne bi bio čovjek u džehennemu vječno i zauvijek, i zato se dava zekat. To je sadaka, a pogotovo zekat, znak imana, kao što stoji u hadisu kod imama Muslima. Tako se čisti čovjek od prljaštine, od lošeg morala, lošeg ponašanja i tako dalje. Tako se isto napređuje imetak, razvija se i razum i pamet i bude tu bereketa i očuva se i sigurnost imetka i očuva se islamsko šerijatsko društvo, jer jedan dio zekata, najveći ili možda sve, treba zavisno situacije da ode fise bilila, to jeste onima koji se bore na Allahovom putu, ima Allaha, da Allahova riječ bude gornja protiv nemuslimana, terorista, satanista, pobrinući se da njihova riječ od tih kafira bude donja. Ko dava zekat, bit će u hladovini zekata na sudnjem danu. I tako dalje, čovjek koji je dao zekat, to jeste sadaku tajno, da njegova lijeva ruka ne zna šta udjeljuje desna. Znači ovo uopšte za sadaku, a najvažnija ta sadaka je zekat. Najvažnija je onaj vađib, onaj farz, ono najobaveznije, uvijek najobaveznije klanjati. Najveća nagrada je za namaz onaj koji je farz, koji je vađib. To je najvrijedniji, najbolji namaz, zato je najveća nagrada. Isto je najveća nagrada za, od sve sadake za zekat, jer je to ono najobaveznije. A od onoga viška ti davaš koliko hoćeš, što si bolji musliman, daćeš više. Pa što se tiče zekata, ovo ne potpada, znači da lijeva ruka ne zna šta da desna, nego čovjek mora da sav imetak što ima svake godine bar jednom, znači da prebroji, da vidi sve šta ima, koliko ima svega, i onda da to, znači da nije, znači to otprilike, nego detaljno se mora znati koliko je čovjek dao, da ne bi slučajno šta manje dao. Ako da više, dao je zekat, i onda će dati tu ekstra sadaku, pa mu je to još bolje. I sa davanjem zekata zaslužuje se Allahova milost i oprost. Ono se zaslužuje u tom smislu zato što čovjek ne može više nego da uradi nego ono što mu je naređeno i da se kloni onoga što mu je zabranjeno. Pa iz Allahove milosti tako se zaslužuje, uz pomoć Allahove milosti to se i zaslužuje oprost. I tako dalje. A oni koji ne daju ovaj zekat, oni su kafri po brojnim ajetima, kao što sam naveo. To je sasvim jasno koncenzus ashaba po tom pitanju. Između ostalog i suretu Teube više ajeta ima i u suri Al-Imran isto. Oni koji škrtare, to jeste nek oni koji škrtare u onom što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih, ne, to je loše, to je znači zlo po njih. Na sudnjem danu bit će im ovrat obješeno ono čime su škrtarili, znači ko škrtari ne dava zeka, takav je mušik kafir, nevezano što ga ne dava. Isto tako i suretu Teube, oni koji zlato i srebro ga imaju ne troše ga na Allahovom putu, navijesti njima bolnu patnju na dan kada se ono bude u vatri u džehennemskoj usijalo, užarilo, znači pa se njima slabine njihove i leđa njihova budu žigosala, znači bit će ko stoka obilježeni oni koji nisu davali zekat, samo se s tim stoka ne ponižava dok se ovi ponižavaju s tim. Ovo je ono što ste za sebe zgrtali, iskusite za to kaznu, za ono što ste gomilali. Surete Taube 34-35 prevod značenja. Ovo iz Alu Imran sam malo prije naveo, bio 180. ajet, a inače i sura Fusle 6. i 7. ajet: وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ الَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاتَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Teško li se mušricima, onima koji ne davaju zekat, a i ahiret su oni nevjernici. Također hadisi kod imama Muslima rahimahullah i imama Ahmeda rahimahullah od Ebu Hurera da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: nema nijednog bogataša koji na njega ne daje zekat, a da neće njegov zekat biti usijan u džehennemskoj vatre, zatim napravljen u obliku ploča i njima će biti žigosano njegovo lice i slabine dok se ne završi suđenje njegovim robovima u danu kada koji traje 50.000 godina, a zatim će se pokazati tome put u džehennem ili u vatru, to jest u džennet ili u vatru. Ovi koji bit će kažnjavani, znači mnogi, radi mnogi stvari, oni koji nisu došli sa zekatom, njima je garantovan put u vatru, jer su nazvani Kur'anom mušicima. Isto tako Buharija prenosi da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: kome Allah da imetak pa on na njega ne bude davao zekat, pokazat će mu se na sudnjem danu, doći će mu znači dvoglava zmija sa dva repa koja će ga obamotati, reći će mu se: ja sam tvoj imetak, ja sam tvoje blago. I onda je proučio ovaj ajet iz sura Al-Imran, što sam ga ja već prije i naveo, neka oni koji škrtare
u onom što im je Allah iz obilja svoga dao, nikako ne misle da je to dobro za njih, ne, to je zlo za njih. Na sudnje danu bit će im o vratu obješeno ono sa čime su škrtali, znači bit će im ta zmija oko vrata i ujedeće ih i tako dalje, znači nema sumnje da su to mušici, kafiri, ljudi. I kad ne bi bil, to je iskrenost, i to je znak iskrenosti jednog čovjeka, i kad ne bi bio kafir, čovjek koji ne klanja i koji ne posti, zašto da ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, zašto da ne voli Allaha, zašto da ne slijedi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zašto da ne slijedi Kur'an i Sunnet, zašto da ne radi ono što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahu i poslanici, vjerovjesnici, zašto da ne slijedi i ne oponaša ljude za koje Allah subhanahu wa ta'ala rekao radijallahu anhu wa redwana, a to su svi iskreni vjernici, a konkretno i ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zašto onda da čovjek riskira da ide u džehennem, da se muči na sudnjem danu, i da ne bi čak, da nije kafir, zašto sve to poniženja zna da je islam istina? Ne, nego zato što oni ne vjeruju kao što stoji u Kur'anu. Oni ne vjeruju. Oni vjeruju da samo zekat ima, da postoji, da piše u Kur'anu da se treba dati. A neće onda ga davaju. Zato su kafiri. Isto tako predanje kod imama Muslima, rahimehullah, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema ni jednog vlasnika deva, krava i sitne stoke koji na njih ne daje zekat, a da one neće doći na sudnjem danu u najvećem i najdebljem svom obliku u kome je nekada bila, to jeste ta stoka, i bos će ga, znači da će ga udarati, bosti, probadati ga svojim rogovima i gaziti ga papcima. Kada zadnja pregazi preko njega, naiđe i prva, tako dok se ne završi suđenje među ljudima. Znači tu će vrstu kazne imati na kijametu, dok se znači ta stoka ne bude presuđena, ne bude završena sa stokom, da se pretvari u pepeo, ili ta stoka da bude završena, znači paći će se na, kažnjavat će ga na kijametu, na sudnjem dan dok bude suđenje, a posle toga će biti očeran u džehennem, vječno i zauvijek, i tako dalje. Zeka znači na 8 kategorija, kojima sam i prije govorio. Nije, znači, dužnost davati zekat na ono što je čovjek pribavio za svoje one lične potrebe, kao što je hrana, piće, posteljina, stan, neke životinje, auto, odjeća i tako dalje. Osim ako nešto od ovoga nije trgovačka roba. Musliman nije dužan davati zekat na svoga roba, niti konja, tako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hadis zabilježi imam Buhari, imam Muslim, rahimahumullah. A zlato i srebro, nakit, cijeli, iz ovoga izuzima, na to se mora davati zekat. Zekat se dava na zaradu. Ako čovjek zaradi preko nekretnina, preko auta, preko zarađuje, preko toga biznisa. Prema tome, na to se dava. Isto tako dava se zekat na zlato i na srebro, kao što sam prije spomenuo. Može se dati siromahu i onima koji se treba davati zekat, nešto što će im biti dovoljno za nekoliko mjeseci ili za punu godinu. Zekat se treba davati isto onaj gdje se zaradi, u toj zemlji gdje bude. Ukoliko ne bude tako, nema tih koji trebaju da prihvate zekat, onda se mora poslati negdje drugo, u neku drugu zemlju, neku drugu državu. Iako mora biti za onih stvari od stoke u stoci, od usjeva u usjevima, mora će se opet to sve preokrenuti u pare. Morat će, zato što se ne može drugčije slat. To, ne možeš poslati u koverti kravu, niti možeš u paketu poslati ovcu i tako dalje. Zekat se isto ne može davati onima koga čovjek svakako mora da izdržava, da pomaže. Svoje dijete, svoju ženu, roditelje, znači svakako moraš njima pomagati. Ne smije se davati bogatom, ne smije se davati murtedu, nego se murted ubija, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, men beddele dinehu faktulu, ubiti ono ako promijeni vjeru. Zaduženom se znači dozvoljeno dati dok nek se ne podmiri njegov sav dug ili jedan dio toga. A 8 kategorija, jel, kao što smo prije spomenuli, tu ne ulazi školovanje studenta, osim ako nije u džihadu, ako ne proučava islamsko znanje u džihadu, i još je tu ili je siromašan tu ili tako nešto. Inače zdrav, sposoban, ovdje što smo naveli, ide kao da uči školu, a ne dava. Zamislite ti mušnika studenata, zamislite ti pagana, ti ne dava zekat, a mora da ga dava. Znači ima pare, ima imetak, zdrav,
ima u državi svoju lovu, ode navodno van Bosne, van Sandžaka, neđe da uči i ne dava ni zekat, pa je zbog toga mušik, a još uzima od zekata, ne smije da ga uzima. Pa koliko je kufrova, takav čovjek na sebe zakačio. Imovina, znači na koju se ne daje zekat, to što se svakodnevno koristi, kao što sam rekao, stan, hrana, odjeća, piće, jahalica, auto i nešto slično. Ne dava, znači, musliman na roba i na konja zekat. U ovo spada, znači, sva ta roba od koja ne donosi neku dobit, koja nije predviđena za trgovinu. Ukoliko donosi dobit i predviđena za trgovinu, onda potpada pod zekat, kao što sam prije navodio, jel? Oslobođeno je, znači, od zekata to kao kuća, zemljište, prevozna sredstva, s tim što se zekat mora dati na zaradu toga. Recimo, ako čovjek iznajmljuje kuću, mora da da na zaradu te, to što je zaradio od iznajmljivanja. Ako iznajmlja auta, mora da plaća na to što je iznajmljivao, na taj metak što je zaradio toga. Isto tako na zemljište. Ukoliko, znači, to nije bilo na prodaju. Ako je to stavio na prodaju pa proda, onda odmah treba da da zekat na to. Jeli kad prođe godinu dana, ako pregodini, znači ta jedan haul kad prođe. Isto treba se dati zekat na ono što raste iz zemlje, na sjemenje, na plodove, začne, povrće, voće i tako dalje. Zbog hadisa jeli, koji govori o tome. A spominjuju se ono četiri stvari, pšenica, ječam, datule i suho grožđe, znači grožđice što se kod nas kažu. Na ono što se napaja, znači od kiše, što mi kažemo pada kiša, a ono gdje Allah subhanahu wa ta'ala spušta kišu, na to se dava desetina, znači 10%. A ono što čovjek mora da se muči sa mukom, zaljeva, gdje mora da iznajmlje možda radnike i da sam se puno muči, da zaljeva i koristi stoku životinje za zaljevanje, tu se dava pola od toga, znači dava se 5% ili 1/20 dio. Zato što se ono spominje u hadisu da se dava zekat na četiri stvari, to jeste četiri stvari koje izlaze iz zemlje na te poljoprivredne proizvode, na to, znači, na tu pšenicu, to jeste žito, na ječam, na datul i na suho grožđe. A neki kažu ovako, neki kažu onako, jeli, znači, treba se davati na sve to, zavisno jeli, ili u parama ili u ovome od čega ti bude, od čega ti preostane. Jer ima gladnih muslimana, ima onih kojima treba. Nemoj ti plaći da osiromaši što daš. Sadaka neće umanjiti nimalo tvoj metak po hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ali će uvećati tvoju blagodat, bereket i dobra djela i na sudnjem danu svakako. Na ahiretu. Isto tako po pitanju nakita. To što se radi sa ulema nema nikakve veze, na nakice mora davati, koristili ne koristili. Te neće tako beduinke neke vještice tamo da varaju, eto ja ne nosim ovo puno, to ja imam tamo. Kupuje se od imetka, tamo trpa zlato i onda šta kad će ga prodati? Šta kad proda to zlato, nakit, taj srebro, te dijamanti, to, kad ima pare od toga lova, kad to postane, onda nema zekata, ni od toga. Jer što je bilo u nakitu, pa pretvrno imetak, pa onda opet nema zekata. Na sve se to mora davati zekat, kao što se spominje tako u hadisima. Na sve se na nokice mora davati zekat. Zato što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako, na ruci ćerke jedne žene bile su dvije zlatne narukvice, na što je on rekao daješ zekat, na to ona je rekla ne, a onda je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da li te radije da ti Allah na sudnjem danu zbog njih stavi narukvice od vatre. Onda ih ona bacila. I još je, znači, spominje se isto da je dala u hediju, u poklon to. Znači, a dovoljno je bilo da plati zekat. Ali ona je htjela da da, znači, fise bila sve te narukvice. Znači, i da se iskupi za grijehe, što je propalo to, možda promašila to, ili zato što se nije sjetila, ili što nije to saznala prije, i hoće onda nagradu, evo odmah narukvice. Isto ko što čovjek jedan nosio zlatni prsten, pa mu tako i tako rekao, mame se osim da ne nosi, onda ga je skinuo i bacio, pa su mu rekla, skaj, možeš ga uzeti prodati, to samo da ne smiješ ga ti nositi. On kaže, ne, ono što je rekao, mame se ja neću, znači imao je nagradu i od toga što je dao tako.
Nakit se mora znači davati zekat, to što neki govore ako nije u trgovini ili ako se ne gomila, da se nego se gomila. Imaju tamo kila i kila nakita kada nije gomila. Ne koristi se u trgovini, eto samoga žena ona i nosi. Na sve se to mora po ovim hadisima. Pusti to neko učenjaci govore. Pusti to bez dokaza, bolan govorenje i to. Isto tako, jel, ko što sam i prije govorio, zekatul fitr mora se davati vađi. Muhammed s.a.v. je naredio da se dava zekatul fitr u datulama i ječmu svakom robu i slobodnom muškom, ženskom, mladom i starom. Naredio da se udjeli prije izlaska ljudi na obavlja, prije nego što se znači obavi bajram namaz. Salatul aid. Ovako je zabilježeno kod Buhari i Muslima. Neki kažu da se može dati i u hrani, a znači najbolje da se da onome što stoji, ali pošto se i to šalje kao zekatul fitr tamo gdje je potrebno muslimanima, onda se mora poslati kako se može poslati. Poslala se u parama, u lovi, pa i onda neko oni kupe šta im je tamo potrebno, pogotovo muđahidi. Ne moraš u pismu slati. Tamo ječam i datula i tako nešto slično. Već sam govorio malo opširnije o zekatul fitr, znači isto se dava, ako se dava, dijeli se ono na se dijeli i jeli zekat, a ovdje da se zadrži do kraja, do samoga obavljanja namaza, zbog toga što on briše grijehe i popravlja ono što su ljudi pogriješili za Ramazan, pa eto da bi dava se na kraju, da bi znači pokupio sve te, pročitio sve te grijehe, inače dozvoljeno ga je dati čitav Ramazan. To je što se tiče zekata, mislim da sam jeli dovoljno rekao, naveo sam kog sam naveo. Mislim da nisam maltene ništa izostavio, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Može se znači detaljno sve govoriti, ali ne treba tu navoditi 30, 40, 50 mišljenja. Imaju oni što smatraju da se na nakit ne mora davati zekat. Vidjeli smo da su pogriješili, da nemaju dokaza nikakvoga za to. To uopšteno znači da se neke stvari ne mora, ali kad se detaljno pogleda vidimo da je traženo hadisima da se dava zekat i na nakit. Prema tome neke elaboracije ulaziti tamo i da razmišljati, pisati desetinama godina trebali, ne trebali nešto. Ovo ono, prođe im davanje zekata, prođe im život u diskutovanju, raspravljanju tako nečega, nego daj zekat da ne bi bio kafir i daj zekat da budeš od onih posebnih odabranih vjernika što se spominju u Kur'anu kao oni koji davaju zekat. Nije to mala stvar biti od onih ljudi koji čita svoj život davali zekat, čita svoj život klanjali, čita svoj život postili ono što treba sve postiti, čita svoj život, znači otišao na hađ, bio hađija, iako to nije neka titula, ali bio na hađu, čim je zato ispunio uslove, nije čekao znači da ostari tamo pa da ga u kolicima ili da ga nose na leđima, nego čim je bio spreman, čim je bio punoljetan, čim je bio šerijatski obveznik, to izvršio. Subhanak Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.